Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ve salamu ve salatu ala resulina ve nebiyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o upravljanju, 46. dio toga. Poželjno je tražiti šehadet na Allahovom putu. Šehadet na Allahovom putu ovdje znači pogibiju. Ne da samo čovjek znači traži da svjedoči na Allahovom putu, znači ima Allaha, nešto se desilo, svjedok je nekoga događaja i tako dalje, pa to treba da posvjedoči. U ima Allaha i desilo se recimo na Allahovom putu i u borbi. Ne, nego ovdje znači poželjno je tražiti šehadet na Allahovom putu, odnosi se da je poželjno tražiti pogibiju. Da čovjek sebi priželjkuje smrt u ovome stanju, znači dok Allaha subhanahu wa ta'ala veliča, obožava, zahvaljuje mu ovom vrstom obreda, robovanja, obožavanja, a to je džihad, i to ne bilo koji nego onaj el-kital, znači borba, i to ne bilo čim nego sa svim što čovjek ima, znači i nijetom i srcem, znači i govorom i tijelom i metkom i tako dalje. Pa što se tiče ovoga od Enesa radijallahu anhu, ovdje hadis da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: ko bude iskreno tražio šehadet, bit će mu dat makar i ne poginuo kao šehid. Znači dobit će čovjek nagradu šehida ako iskreno je traži, makar i ne pogine kao šehid. Znači ide u džihad, u borbu, pa preživi, jel? Pa umre od starosti ili nešto slično. Znači od neke bolesti bio u borbi ili bio znači van borbe i tako dalje, sa ovim nijetom, a ovo je povezano sa onim prošlim predavanjem i hadisima koje sam spomenuo, a koji govore o nijetu, o namjeri. Ovo isto kao dopuna toga važi normalno i za ovaj propis. Pa ovo je znači vrsta šehadeta, svjedočenje, znači riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah sa svojim životom, sa imetkom, sa krvlju i tako dalje. U ovome je znači kontekst. Ovo je znači šehadet već za onoga ako je dao šehadet, a znači postoje musliman ili muslimanka. Ovo je znači druga vrsta šehadeta, već kad je neko musliman, nastavlja znači da i ponavlja riječi šehadeta ili ono kako je ušao u islam izgovarajući, a isto ima i ova vrsta šehadeta znači. Onda sljedeći hadis od umame, to jeste od Sehla ibn Nebi Umame, ibn Sehla ibn Hunejfa, da je kazio od svog oca, znači Sehl govori od Ebu Umame, jel? A on od svoga djeda, znači od Sehla, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude iskreno od Allaha tražio da pogine kao šehid, Allah će mu dati šehidske položaje, pa makar umro u svojoj postelji. Znači, ko iskreno išao, borio se, ili se nije borio, ali iskren bio, a bio bolestan, bio bez noga, ili bio invalid, ili rođen nepokretan, ili slijep, ili nešto slično, ako ima iskren nijet, onda ima nagradu za to, normalno može da uradi ono što može da uradi, što vodi do toga djela. I tako za sve, jel? Za dobar nijet ima nagrada, a za pogan nijet ima i kazna, jel? Pa neko dobija nagradu nijetom, a neko ode u džehennem radi svoga poganoga, nakaradnoga nijeta, namjer i tako dalje. I o tome sam već spomenuo hadise, ima Muslim ih još spominje na početku tamo svoje zbirke. Dalje, komentar ima: bit će mu, kaže, darovana nagrada i stepen šehida, pa makar ne poginuo u borbi, već umro prirodnom smrću. Ovdje do izražaja, kaže, dolazi iskreni nijet i iskrena želja da čovjek žrtvuje na Allahovom putu ono što mu je najdraže. Ako mu se to ne bi ostvarilo, on će imati nagradu kao da je i pao kao šehid, jer je iskreno to želio. Onda to zove što idu u borbu, jel? I tako dalje. Ali ima i ovi koji, vidjeli smo, i među ashabima koji su izvršavali šehidske akcije. Znači, bori se dok ne pogine. Ide među neprijatelj dok ga ne ubiju. Znači, teško je do ovoga bilo doći. Znači, teško je da je mogu čovjek da izbjegne. Je li to, jel? Dešavalo se, recimo, Halid ibn Velid je bio ranjen jako mnogo puta, znači izranjavan sav, pa je preživio i ostao živ, ali ima, znači, što tiče njega, da je on ili Allahova mač, ili Allahova sablja, pa njega nisu mogli slomiti,
da se na to odnosi kao jedna od kerameta, od muđiza Muhameda sa osvim što je rekao po pitanju Halida, ali onaj, vidimo da čovjek onda misli da će se boriti još, jer bitno je samo da se bori, jer dobit će svaku nagradu, jer nije tom, pa je bolje da ostane živ, da izvojuje pobjedu. Ali imaju neki koji ne mogu ni to da čekaju, da trpe, nego krenu i bore se dok ne budu ubijeni. Navodio sam te hadise na nekoliko zadnjih predavanja kod imama muslima, ovdje imaju zato hadise, znači one šehidske akcije. Pa i dan danas malo ko može da to izbjegne, jel? Dalje, ovaj hadis kaže jasno ističe poseban značaj iskrenoga nijeta u našim djelima. Ako smo iskreno željeli da se borimo na Allahovom putu i nismo žalili ni svojih metaka i života, pa ko bi u toj želji umro, to jeste, ako bi u takvoj želji umrli na posljedice, dobit ćemo nagradu šehida. Ovo mnogi sami sebe lažu. Znači, mnogi sami sebe lažu. Nisu, znači, vježbali, nisu trenirali, nisu kupovali oružje, nisu kupovali kartu, nisu tražili i raspitivali se, nisu tražili put do borbe, do džihada, da idu nikako. Nego misle, ja imam nijet, pa će dobiti. Nema nikak, ništa od toga, znači. To je zabluda i sami sebe varaju i to. Znači, ovi koji su išli u boj, u borbu i bili ranjeni toliko puta, pa oni imaju nagradu, a ne ovaj koji ništa nije uradio. Ništa nije uradio. Ne znam kako čekuje nagradu. Apsolutno ništa nije preduzeo za to. Jesi kupio oružje? Nisi. Jesi se učlanio u neko streljačko društvo, bar da možeš legalno vježbati? Nisi. Jesi li bar vježbao tamo negdje sam, trenirao nešto? Nisi. Jesi se raspitivao gdje se može otići, kako se ide i tako da? Nisi. Ništa nisi uradio, hoćeš nagradu. Na osnovu čega? Gdje je ta isprava nijet? Znači, to je samo u situaciji kad ljudi od sebe maksimalno daju, pa onda imaju nagradu radi toga. A ne rade ništa. Ništa nisu preduzeli po tom pitanju, onda evo, treba nagradu dobiju. Pa onda mogu svi tako reći. Ne, ovo je samo znači za one koji maksimalno od sebe daju sve, pa budu ranjeni toliko puta, pa ono je čudo kako nisu podlegli, kako nisu ubijani, koliko su puta ranjavani to. E, za te se ljude to odnosi. Dalje, Ebu Tahir u svojoj verziji hadisa ne spominje riječ iskreno. Ovo bi sidak, normalno sve mora da bude ovdje iskreno. Jer... Dalje, otuda kaže neki islamski učenjaci kažu da je nijet kompletno djelo, jer se u stvari djelo nikako ne može kompletirati bez iskrene namjere, a sa iskrenom namjerom kada djelo i ne bi izvršili, dobijamo nagradu kao da smo ga u cijelosti učinili. To znači samo ako nisi promijenio svoj nijet ili ako nije do tebe, a ne da se promijeniš ti, da odustaneš sam, onda imaš nagradu. Nemaš, odustao si, pokvario si to, jel? Pa vidimo kako, što tiče ovoga komentara, malo je bolji nego ono što su spominjali na prošlom predavanju, što sam spominjao od njihovih komentara. Jer može biti da uzimaju iz raznih izvora, od raznih učenjaka, i da ima i više ovih što ovo i prevode i stavljaju ove komentare. Tako da vidi se razlika u tome, neki su bolji, neki su loši, onda oni ne drže se toga, ono, nijedno imaju neki sistem i da su razmišljali nekom pitanju, tako da nego ono ubaci ono malte nešto što dođe, jel, rekao neki dobar učenjak, pa ubaci od njega, jel. Ne može to ni tako, treba imati bolji i profesionalni pristup i tome, znači. Spomenju ovdje nekoga Sidika Hasana Hana, kaže u komentaru ove zbirke da je rekao ono što je vidljivo iz vjerodostojnog suneta je da važi za sva vremena i da nema dokaza koji to ograničava na poslanikova sallallahu alejhi ve sellem vrijeme. Znači ovu stvar ništa ne ograničava. Ako se na to odnosi, to je tačno, jer ovo nije derogirano ničim. Ja. Ali varaju ljudi sebe. Misle da se svaka dobra stvar odnosi na njih. I to smo vidjeli od ovih nekih dobrih, znači muslimana iz prvih ovih generacija. Pa ono uvide, kao nisam ja taj. Među najbogatijim ljudima bili, misle da ja nisam taj Zahid. Da ja nisam taj što se prolazi dunjaluk. A ono vladar totalni, znači, i namjesnik je ovo, ono, da ja nisam taj. Kako, bolan, da ti budeš taj? Ti si glavni čovjek u državi. Jedan od glavnih, isto nekad, neki od njih, kao, da ja nisam taj. Nada, eto, kaže, ja kon tamo umrijeću tako mlado, ono, pa tamo doživi starost duboko i tako da. Sve sami sebe sažaljevaju, sve misle jadan ja, šta ću, nemam ništa, jel? Ali vas da će oni sebi nešto naći. Vas da će reći, pa vidiš ti koliko imao i dunjaluka i Sulejman, ali i selam, kao. Vidiš, kaže, imao i on puno, jel? Pa eto, sve što, dok imaju ispod, manje od njega, eto, kao nisu previše dobili, jel? Kao nisu dužni nešto više ljudima da
usklade, urede, da im olakšaju vjeru, znači da im pomognu, znači ono dunjalučki, pa će im tako olakšati vjeru, ne da im mijenjaju propise, nego da se pobrnu da imaju muslimani to što im je potrebno. Oni vide sebe, jao, kaže, neki od njih kasnije shvate od njih pred kraj života, kaže, nisam ja taj. Pa kad si bolan mogao biti taj? Ti taj. Kad si ti taj bio? Najviše dunjaluka imaju i misli da je on najveći zahid, da je on sve žrtvovao. Ništa nisi žrtvovao, uzeo si sve što si mogu uzeti. Još si na hilu nešto uzimao. Od ovih tamo nekih vladara iz prvih generacija, ovo vam od ovih taguta, da ne govorim to, to je smiješno. To je smiješno za tako neke ljude da misle da su oni, znači, žrtve, da im je težak život, a ljudi sjede na WC šoljem od zlata. Voze auto od zlata, ona. Jedu onu zlatnu prašinu i foliju, vidjeli ste i to. I opet misle da oni žrtvuju nešto. Dalje, 47. dio ovoga poglavlja o upravljanju, iz naslova pokuđenost onoga ko umre, a nije se borio niti se pripremao. Pa pokuđenost ovdje, znači, odnosi se na grijeh, na neki haram, na jednu vrstu, jedan vid pokvarenjaštva. Može čovjek i lako da bude, znači, od onih koji imaju licemjerske, munafičke osobine. To je osobina, znači, munafika isto. Pa mogu biti i muslimani, muslimanke sa nekim osobinama munafika, ali normalno, pošto su vjernici, nisu munafici. Ne može biti musliman munafik. Nema to, jel? Nego dijele neke osobine na njihovu žalost. Jel? Pa ovdje sljedeći onda hadis od Ebu Hurajre radi Allah, ono koji kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko umre, ne bude se borio na Allahovom putu, niti na to bude posticao, umrijeće sa dozom licemjerstva. Ne umire, znači, kao munafik, znači nije kafir, ali s jednom dozom. Jel? Normalno, ima dosta ljudi koji su oslobođeni od ovoga, pogotovo žene. Jel? One ne moraju ni da priželjkuju, ali mogu da pomažu muslimanke i muslimane, one koji su otišli tamo, da ih finansiraju ili da pomažu njihove žene da ih obilaze i da olakšaju njima život, ženama i porodicama boraca, gazija i tako dalje. Ibn Sehm kaže da je Abdullah ibn Mubarek rekao: nadamo se da se to odnosi na vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako ovo bio jedan od poznati, znači, i pobožnjaka i mudžahida, Abdullah ibn Mubarek, opet kaže: nadamo se da se odnosi na vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao da je to ograničeno tim, jer onda bi morao mnoge ljude da smatra da imaju doze munafikluka, licemjerstva kod sebe. Jer kad je vidio da neće, skoro niko neće ovo da radi. Svi se utrkuju radi dunjaluka i tako dalje. Pa, ili se boriti iskreno, ili, znači, podsjecati sebe i pomagati druge muslimane na neki način učestva. Čak i onaj koji je oslobođen treba da pomaže ove druge, imaće nagradu veću i tako dalje. Pa se nada se, on kaže tome, nada se. Ali već sam spomenuo komentar ovoga čovjeka, meni je nepoznat, ali on ga spomenuo ovdje u komentaru, da je rekao da, kaže, važi za sva vremena i da nema dokaza da je to ograničeno na vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je tačno, jel? Iako je Abdullah ibn Mubarek sebe opravdao, znači, poznat je i kao učenjak i pobožnjak i kao mudžahid, ali ne odnosi samo to na vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ali ima razloga zašto bi on to mogao da kaže, jer se spominje da su ashabi, znači, najbolja generacija. Normalno, ako su najbolja generacija, onda su morali neke stvari da rade ekstra, a onda i dobili su veću nagradu, jel? Ali nije ovo derogirano ničim. Dalje, sljedeći rivajt, a i sljedeće poglavlje, 48. ili dio 48. ovoga što se tiče upravljanja, kaže o nagradi onoga koga od pohoda spriječi bolest ili neki drugi opravdan razlog. Znači, ovo kad se kaže pokuđenost kod imama muslima, to se odnosi na zabranu, na haram, što smo vidjeli vam u rivajetu od prije. To je od njihove terminologije, njegove i kod ovih drugih učenjaka. Pa o tome sam prije govorio, ovdje odmah idem na hadis od ovdje, znači, rivajet od Džabira. Ovdje je njima otpalo, znači, u prevodu značenja nekoliko ljudi koji se nalaze u lancima prenosilaca.
otpalo im je znači da se spominje znači od Ameša, a ono da bi Sufjana, a ono od Džabira, uglavnom znači od Džabira je otpalo i nekoliko ljudi znači ovdje u lancu prenoslaca, znači štamparska greška ovdje zabilježi sebi na 152. stranci 6. toma. Uglavnom da je rekao da su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u nekoj borbi, pa je rekao u Medini ima ljudi koji su bili stalno sa vama. I kada ste putovali, kada ste prelazili doline, njih je bolest spriječila od borbe. Znači šta znači da ih ima s vama, to jeste s vama u nagradi. Jer oni su se isto htjeli boriti, ali su bili znači spriječeni. Bolest ih je spriječila, imali su i nijet i to su oni znači koji imaju nagradu radi nijeta. Spremio se, sve uradio što je potrebno, ali se razbolio. Znači pripremio sebi što je potrebno i za borbu i ima nijet, jedva čeka i pokušava da ide, ali ne može, znači da se digne iz kreveta nikako, bolestan čovjek, na primjer, i takav ima nagradu potpunu ovdje, kako spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a ne, nije imao ni nijet i ne želi da ide, nije se pripremao i onda ako se razboli, e, sad nije ti, kad je bolestan da ide, a kad je zdrav neće, ne može to biti, jer taj sam sebe vara. Dalje, ima još jedan rivajt od Ameša sa senedom, kaže s tim da kod Bekija još stoji, a da vam se ne pridruže u nagradi. Znači evo, i posebno se spominje, znači u drugom rivajtu da se odnosi na nagradu, da su s njima bili, a ne da su doslovno bili fizički i u Medini i s njima, jer nema takvih insana, ne može to biti. Dalje, dakle, njihova namjera, iskrena želja je bila da učestvuju u borbi. To jeste da zajedno sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem obožavaju Allaha džihadom. Kaže, međutim, Allah im je dao neku bolest koja ih je onemogućila da krenu sa drugim ashabima. Pa će im Allah zbog njihovog iskrenog nijeta dati nagradu kao da su učestvovali u toj bici i podnijeli sve te gobe i iskušenja koja svaka bitka nosi sa sobom. A njima nije bilo lako, jer su bili bolesni i to je problem i bolovi i pada se u nesvijesti, svašta nešto. Jer može ova bitka i borba i pohoda traje nekoliko sati, a ovi recimo boluju mjesecima ili godinama i onda je to jako teško isto. I zato oni imaju znači oprost grijeha, jel? To je jedno od iskušenja, pa čovjek se bura i radi te bolesti dobija oprost grijeha, to mu dava gospodar. Dalje, 49. dio vrijednosti pomorskih pohoda. Od Enesa radi Allahanu da bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio kod Umu Haram, Milhanove kćerke, radi Allahana, i ona bi ga hranila, znači ovdje ima u komentarima da joj je bio i mahrem, jel? A Umu Haram bila je udata za Ubada ibn Samita radi Allahanu. Jednog dana je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao do nje pa ga je nahranila. Zatim ga je počela biskati, znači ko su njegovi, jel? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaspao, probudio se smiješeći se. Umu Haram je upitala šta te je nasmijalo Allahov poslaniče. Rekao je, ljudi iz mog umeta predočeni su mi kao muđahidi na Allahovom putu, plovili su ovim morskim pučinama. A u drugom rivajtu kod imama Muslima stoji, plovit će ovim zelenim morem. Vladari na prijestoljima ili kao vladari na prijestoljima, prenosila sumnja koji od ovih sintagmi, odnosno riječi, upotrebio. Umu Haram, radi Allah, ona je rekla, Allaho poslaniče, zamoli Allaha da učini da budem od njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uputio dovu za nju, zatim je spustio svoju glavu i zaspao, znači opet. A u drugom isto rivajtu kod imama Muslima stoji da joj je rekao, ti si od njih. Ponovo se probudio nasmijan, upitala je šta te je nasmijalo Allaho poslaniče. Rekao je, ljudi iz mog umeta prikazani su mi kao muđahidi na Allahovom putu, i ponovio ono što je prvi puta rekao. Što je rekao, znači prvi put. Pa bolje da su ovdje rekli prvi put rekao ili prvoga puta rekao, a ne prvi puta rekao. Umu Haram radijallahu anha je rekla, Allaho poslaniče, zamoli Allaha da učini da budem od njih, rekao je, ti si od prvih. Znači, ovdje su znači dva događaja. Da u jednom navratu idu, pa da idu i u drugome navratu. Pa zato što je njoj rekao, ti si od onih prvih, znači. Nije znači jedan tisti događaj dva puta. Umu Haram kaže, o njoj se spominje kasnije, ona je zaplovila morem za vrijeme Muavije.
kada je bio znači vladar, kada je isplovila, pala je sa svoje jahalice i umrla. Znači bila ona na tim putovanjima, jel? Mudžahida i osvajanja i znači muslimani su imali, tada je bila, jel, muslimanska mornarica i tako dalje. Pa vidimo kad smo imali mornaricu prije otprilike 1400. godina, a danas skoro ništa, danas je to sve slabo, sve tanko, jel? Taguti su sve, ono, narod se pokvario, većina ih je kafiri, pa neće uopšte islam, ne interesuje ih islam nikako. To samo u nekim ovako segmentima ima negdje islam, kod nekoga, to je sve ono na pojedinci se vraća, kao država i kao ovo neće, ba da hoće islam, uzeli bi Kur'an i sunet i potom je sudili i halal bi bio ono što je halal po Kur'an i po sunetu, haram bi bilo ono što je po Kur'an i po sunetu. Ne bi se pretvarili, ne bi bolan lagali, ne bi dozvolili kamatu i alkohol i cigare da su muslimani. Ne bi crkve bolan dozvolili, ne bi gradili budističke hramove ili hinduističke hramove na svetoj zemlji, ne bi javne kuće dozvoljavali, znači porno klubove ne bi dozvoljavali da su muslimani, ali i sihr ne bi dozvoljavali i tako dalje. Zabranili bi i kamatu, znači i tako dalje. Dalje hadis ukazuje na dva veoma važna segmenta. Prvi je poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem predskazanje događaja koji će se odigrati u budućnosti. Znači ovo su predznaci sudnjega dana, jel? Isto došlo bi ovom, jel? Što je, kaže, još jedan dokaz njegovog vjerovjesništva, jer je govorio o događaju koji se odigrao tek nakon više od 10 godina od njegove smrti, a drugi je vrijednost i odlike borbe na moru. Što se tiče ovoga događaja o kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, on se odigrao kasnije prilikom osvajanja ostrva Kipar. Muslimani su bili to osvojili, bili su osvojili i Siciliju. Vladali su znači stotinama godina, tu ovi što su opisivali, to oni putopisci kažu, nigdje više džamija nije bilo nego kao što je bilo na Siciliji, pa su jednostavno izgubili, pokvarili se ono, jel, pokvarili se kao ljudi, počeli se baviti sektaštvom, novotarijama, mezebaštvom, izmišljotinama, jel, počeli partijašiti i tako dalje, jel. I vas da obično kad se gubi tako teritorija, najgori ljudi gube. Neki najbolji se suprostali neprijatelju, bore se tu i panu kao šehidi, jel. A dok ovi drugi pobjegnu, izdaju, prevare, jel. I odu neđe drugo, ono, iznesu im metak, pobjegnu slovom i negdje tamo drugo. Čine fesad na zemlji i tako dalje. Kaže, imam neovi navodi dva mišljenja o tome. Kada je Kipar osvojen, navodeći da ima učenjaka koji kažu da je to bilo u vrijeme hilafeta Muavije, dok većina islamskih učenjaka i historičari smatra da se to dogodilo u vrijeme Osmana, i to je ispravan stav. Ako je 10 godina, jel, poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je možda bilo onda i za vrijeme Omera, jel, jer halifet Abu Bekra 2 godine, a Omerov 10. A Osmanov 12, jel. Prema tome, može biti i Osmana i ovi drugi, jel? Kaže, zapravo Muavija bio je tada namjesnik Šama, koji je još halifi Omeru poslao prijedlog da se oformi mornarica. Pa Omer, kaže, nije prihvatio taj zahtjev jer smatrao da je još rano za takve poduhvat, ali kasnije u vrijeme Osmana Muavija je dobio dozvolu da izgradi mornaricu. Umu Haram, kad zaplovila je more za vrijeme Muavije, kada je isplovila, pala je sa svoje jahalice, umrla, to sam već spomenuo, tako ona završava, znači, pada kao šehid ovdje. Jednu vrstu šehadeta i ona dobija. Bila je u toj, znači, odabranoj skupini. Allah najbolje zna. Dalje danes radi Allahanu isto da je Umu Haram, a ona je, kaže, Enesova tetka, da je kazala, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod nas jednog dana, odmarao se poslije podne i probudio se smiješeći se. Pa rekao, Allaho poslaniče, šta te je nasmijalo, za tebe bi dala i oca i majku. To jeste, draži si mi od oca i od majke i žrtvovala bi njih za tebe. Mislim, ako bi trebalo i to, ali normalno nema toga, nema u islame takve žrtve. Ne traži niko da ubijaš roditelje radi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer nema toga. Jel? Onda on reče, vidio sam skupinu iz mog umeta kako plove morem kao vladari na prijestoljima. Rekla sam Allaho, poslaniče, moli Allaha da budem od njih. Poslanik reče, ti si od njih, znači ono je od tih prvih ekspedicija na moru. Dalje,
649. ili 28. godine po hidži muslimanska monarhica osvojila je Kipar i ovo je bio prvi pomorski rat koji su vodili muslimani. Tada je muslimanska flota brojala oko 300 brodova. U ovoj vojsci bila je Umu Haram sa svojim mužem. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio, na Kipru je pala sa svoje jahalice pa je umrla i tu je ukopana. Dalje. Onda sljedeći rivajt. A prije toga i ovaj da završim do kraja. Kaže, opet je zaspao pa se probudio smiješeći se, sam ga upitala i on mi je odgovorio kao i prvi put. Opet mu rekao, moli Allaha da me učini od njih, on reče, ti ćeš biti od onih prvih. Znači, ovo su ekspedicije jedna za drugom, a nije znači u istom događaju, ponavljam ponovo. Nije u istoj ekspediciji sanjao dva puta. Kaže, nakon toga njome se ženio u Badi ibn Samit radijallahu anhu i krenuo je u pomorski pohod vodeći je sa sobom, to jeste svoju ženu, jel, Umu Haram. Kada je splovila, dovedena joj je njena mazga, pa je pojahala, ali je sa nje pala i slomila vrat. Zamislite kako ovi ljudi završavaju. Zamislite ovo. Ovako dobri ljudi, znači, ovako, znači, odabrani i muškarci, žene, ashabi, znači, ashabike Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, ginu ovako. Neki budu ubijeni u siromaštvu, nema dovoljno odjeće da im se pokrije tijelo, jel, šehidsko. Neki, znači, zarobljeni, mučeni, neki ubijeni, izmasakrirani. I onda neki ovako idu, znači, ono, pogine ovako, znači, pane sa jahalice, slom je vrat. I ljudi, ono, za sebe nekako očekuju neku časniju, neku veličanstvenu smrt. I to opet u dubokim, dubokim godinama, ono, da im navodno dođe 50.000 ili 100.000 ljudi na dženazama. Šta 100.000? 100 miliona najmanje, jel, kako drže do sebe, očekuju kaj. Krepo neki tagutski šejk, to treba, znači, da dođu, da nema to. Zaustavi sad vozove, brodove, avione, sve nek stane. Znači, dok se šejk pokopa nakav tagutski i tako dalje, neki tagut kad crkne, kad krepa. Gledajte kako umiru, kako ginu najbolji ljudi. Pane s jahalice i slom je vrat. Zamislite to, neočekivano, jel de? Pa, stalo da mi za sve možemo očekivati, jel? Pa onda ne tamo neke izmišljene priče, kaj. Kad je umro jedan od učenjaka islamskih, dobar učenjak bio, nema šta stvarno. Ma nema, kaže, povodom njega 10.000, kaže, odmah židova prihvatilo islam. Radi njegove dženaze i tako dalje. Izmišljene bolan priče. Sve izmišljotine bolan. Nisu htjeli da prihvate islam. Znači, od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, zato što je neki učenjak umro, odmah nema masovno prelaženje na islam. Kako izmišljaju ovi? A to ovi bjednici, ovi jadnici vole da čeprkaju tamo iz nekih sira, iz nekih historijata. Kaže, evo, nema lanac prenoslaca sahih. Zašto je lanac prenoslaca vjerodostojan? Zašto? Za neki historijski događaj što se desio nekoliko stotina godina poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je neki dokaz. Za nešto, jel? Zašto je to dokaz? Šta će se s tim dokazati, jel? Dalje, onda sljedeći rivajt. A od Enesa također, a ono svoje tetke, Umu Haram bint Milhan radijallahu anha, da je kazala, jednom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao u mojoj blizini pa se probudio nasmijan, pa ga upita Allahov poslanice, šta te je nasmijan? On reče, ljudi iz mog umeta koji su mi pokazani kako plove na ovom zelenom moru, te u nastavku spominje hadis koji prenosi Hamad ibn Zaid. Znači, nasmijalo ga to, drago bilo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovi su ljudi u dobru, znači, rade dobru stvar. Drago mu je bilo to, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije, znači, oformio mornaricu, nije bilo potrebe za tim, jer niti su muslimani ili išli negdje do mora da je to bilo potrebno. Jesu jednom došli tamo, ekspedicija jedna vojna blizu mora, kad su našli onoga kita, jel, a bili su gladni i teško, žestoko putovanje bilo, pa su tu boravili, jeli tu u životinju i tako dalje. To isto halal i to se desilo. Inače, evo vidimo, Jomer nije imao potrebe, znači, da oformi. Većinom su bitke i borbe bile preko kopna. Pa nije bilo potrebe, jer nije lako, ako je tačno ovo što spominje, 300 čamaca, treba to napraviti. Ko šta to? Ko će platiti to, jel? Dalje, kazivali su mi, kaže, Jahja ibn Ejub, pa sve, znači, lanac do Enesa,
da kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod Milhanove kćerke Enesove tetke i kod nje zaspao, navodeći u nastavku hadis značenja kao i Ibn Ebi Talhin i Muhammed ibn Jahja ibn Habbanov hadis. Jel? Onda ona je znači bila Umu Haram bint Milhan Ensarija, sestra Umu Sulejm, tetka Enesa radijallahu anhu, a supruga Ubade ibn Samita, znači sestra njegove majke Enesove, eli, Umu Sulejm. Kaže, poznatoga sahaba, žena koja je ratovala na moru. Nakon poslanikove sallallahu alejhi ve sellem smrti preselila je kao šehid. Prenosi 5 hadisa od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, od nje prenose hadis brojni ashabi i tabijini. Vidimo znači zašto se ovo spominje u kontekstu šehida, zato što je ona pala kao šehid, jer je išla tu i kad je tako spominju, vjerovatno onda i pomagala, jel, kao što su i druge žene pomagale u borbi, jel, ne mora da ide, niti ide žena protiv muškaraca prsa u prsa da se bori ni da baca koplje kad su fizički slabije i to, nego pomaže, jel, ranjene i sve ono što im je potrebno, jel. Dalje, vrijednost bdijenja na Allahovom putu, znači ono se spominje kao ribat, i ovo je ono u hadisima, gdje se spominje posebno 4 stvari, a ima i posebno naglašeno kao vrijednost i veliko dobro djelo ovaj ribat. Znači, ono, imaju u hadisima i 3 stvari. One, jeli, od kojih čovjek ima korist i poslije svoje smrti, jer trajna sadaka, znači on ostavio nešto u vakuf, onda dobro odgojeno dijete, jel, koje za njega dovi, i znanje koje ostavi, recimo neka predavanja, knjige i tako dalje. Pa ima razni vrsta u hadisima, se nekim ispominju vrste tih, jeli, tih i vakufa i znanja i tako dalje. Pa opet to nekad prestane, jel, istrpi se, potroši se, jel, pomru ta djeca i izgubi se, recimo, to znanje ili ne čita niko više to i nestane, recimo, toga vakufa, bude zemljotres, klizište, propane to, jel, ili nešto slično. Ali, što se tiče ovoga ribata, to je veća nagrada, znači, ovo stražarenje, ovo bdijenje na Allahovom putu, ovo bit spreman na borbu, stražarit u džihadu, jel, to je veće i bolje, tako da nisu samo 3 stvari, nego 4 stvari imaju, ma posebno ovo naglašeno. I ovo ovdje sad posebno hadisi o tome, pa od Selmana radijallahu anhu da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao, bdijenje jedan dan i noć na Allahovom putu bolje je od mjesec dana posta i klanjanja. Ako umre u tom stanju, stalno će mu se pisati sevapi toga bdijenja, bit će opskrbljen i sačuvan od iskušenja. Pa kaže u komentaru, misli se na munkira i nekira ili šeitana. Znači, to što će biti pitan, ispitivan u kaburu, nema znači iskušenja. Znači, ko onaj umre u takvom stanju, zamisliš ako pogine, znači pada kao šehid, pa pošto je u džihadu tu, ako umre u tome stanju dok stražari, opet znači se vapi mu se pišu od toga bdijenja, bit će opskrbljen i sačuvan od iskušenja, znači ima u rivajetima se spominje, znači do sudnjeg dana, znači. Tako da je ovo bolje od one 3 stvari, jel, što će čovjek imati koristi poslije smrti, ova stvar ne može prestati, znači. Pišu se vapi toga bdijenja stalno, jel? Pa od nekih ashaba se prenosi da su oni smatrali da je potpuni ovaj ribat 40 dana. Znači da si siguran 40 dana i onda i 40 noći, znači 40 puta 24 sata. I onda si siguran da si ispuni ovaj potpuni, totalni ovaj ribat, jel? A ko hoće i više da stražari, znači nije ni to problem, jel? To tako su oni shvatali da je to potpuni, ne spominje se direktno u hadisu, može biti da je to ono hukme merfuan, da je to uzeto direktno ili od Muhameda sa sebe, samo što se ne spominje, rekao nam je da je ribat 40 dana i 40 noći i potpuni, jel? Inače, evo ovdje, samo bdijenje dan i noć, bolje od mjesec dana posta i klanjanja. Normalno na fila, jel? Jer ono što je farz od posta, znači namazani, što je farz od klanjanja, to se ne može ostaviti. Ko to ostavi, kafir, jel? Ne računa se, ne pika se, znači ne prihvaćenju je, znači i ribat i bdijenje ne može biti prije ovoga, znači. Bez namaza ne može, i kad čovjek bdije, treba da nađe nego da ga zamijeni, pa ode klanja, pa se vrati opet da stražari, znači, jer dok stražari, dok bdije, ne smije da klanja, nego će biti ugovoreno vrijeme, jel? I tako smo vidjeli neki od ashaba kad su dobili zadatak da onaj prate, da bdiju, da gledaju dolaze li neprijatelji po noći, jedan od njih je rekao, haj ti lezi spavat,
ti spavaj, a ja ću onaj klanjat, pa ćemo se mijenjati. Pa je to pogrešno bilo. Znači, to je pogrešno bilo što se tiče njih dvojice. Možda je jedan od njih mogao zaspati. Pa pošto je teško da se jedan odmara, da drugi bdije, to bi moglo proći. A da ovaj klanja, to ne smije. Oni su ga kasnije gađali strijelom, još ga i pogodili, on nije htio da prekine namaz. Pa to je fino da je čovjek spreman da klanja i da se žrtvuje tako i to, jel? Ali pogrešno je bilo, dobio si zadatak da stražariš, ne smiješ klanjati. Ne smiješ na file klanjati. Moraš da gledaš tamo dolazi li neprijatelj. Ne smiješ, znači, skidat oči tamo sa pravca, jel, odakle oni mogu doći da provale i to. Ne smiješ klanjati. Ne smiješ, znači. Ne smiješ Kur'an čitati. Moraš ono hifsirat. Ako si hifsirao, pa ono iz memorije da učiš to. A da gledaš u knjigu, a skidaš oči od tamo, ne smiješ. Nisi izvršio zadatak. To što ti klanjaš, doći neprijatelji, bolan, provalit će, napast će. Dobio si zadatak da stražariš, ti učiš Kur'an ili klanjaš. Iz mushafa ono čitaš. To je zabranjeno. To su isto situacije kada je haram učit Kur'an. Ili kada je haram klanjati. Znamo da imaju situacije kada je zabranjeno klanjati, jel? Zabranjeno je klanjati. Znači u vremenu kada je sunce u zenitu i kada ono počelo da izlazi i kada je počelo da zalazi, znači tada je zabranjeno klanjati. Imaju sad neki izuzeci za to, jel? Ako dođe čovjek pred džumu, jel, namaz, pa ima pravo po hadisu, može da klanja, znači to sam već naveo isto, ono, da mu ne bi prošao namaz, pa ako stigne jedan rekat, pa ovi drugi rekati, ako dođe u tome vremenu, nije problem, znači. Imaju posebno dokazi za to, jel? Ali ima zabrana klanjanja, isto kao što ima zabrana učenja Kur'ana. Znaš da je haram učiti Kur'an na ruku, haram učiti Kur'an na seždi. E tako isto ovdje, kad si dobio zadatak da stražariš, haram ti je tada, znači, skidat oči sa pravca, dakle dolaze neprijatelj, dobio si zadatak taj, računaju musliman na tebe, da ćeš to raditi, upozoriti ih, a ne da ćeš učiti Kur'an, ili da ćeš klanjati sad. Prema tome, ovo su sve bitne i važne, znači, stvari, kao što rekao. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.